Danas je u prostorijama Regionalne privredne komore održana komemorativna sednica povodom smrti osnivača i direktora firme Selma Martina Paloša. Martin Paloš rođen je 22. marta 1953. godine u Kruščiću, gde i završava osnovnu školu. Srednje obrazovanje nastavlja u Vrbasu, a već sa 17 godina osniva svoj prvi privatni RTV servis, da bi 29.9.1989. godine svoju ljubav prema elektronici pretvorio u profesiju, kada osniva sopstveno preduzeće i kao jedan među prvim privatnicima na teritoriji Srbije, Selmu d.o.o. Već tada je imao viziju čime će se u budućnosti sve do danas baviti novoosnovana firma, pa je naziva Selma kao akronim od semafori, elektronika, mašinstvo, automatika. Djelatnost preduzeća poznata je širom zemlje, u inostranstvu i predstavlja razvoj, proizvodnju, izgradnju, održavanje i projektovanje signalizacione opreme. Težnja Martina kao direktora preduzeća Selma d.o.o. bila je da okupi tim mladih, stručnih, školovanih ljudi koji će zajedničkim idejama uspjeti unaprijediti bezbjednost u saobraćaju i ispratiti stalno napredovanje tehnologije. Ponosio se svojim kao i zajedničkim uspjesima svoga tima. Imao je vizije kojima je preduzeće i zaposlene u njemu nadahnjivao i težio stalnom napretku, usavršavanju i postizanju zavidnih rezultata. Volio je ovaj grad, ovu zemlju i ovu komoru. Njegov posljednji posao za grad bio je postavljanje kompletnog videonadzora. Voleo je da se druži sa sportistima, pa im je i svesrdno pomagao. A bio je i predsjednik Skupštine sportista Lajoš Vermeš. Nagrađivan je mnogim nagradama, a samo neke od njih su zlatna medalja za pronalaske na sajmu Biznis 1995. godine, Grand Prix na svetskoj izložbi Genios u Budimpešti 1996. Više puta je proglašavan za preduzetnika godine, a posebno priznanje kojemu je mnogo značilo bilo je priznanje za najbolji kolektiv. Tokom vođenja preduzeća kao direktor nagrađivan je brojnim nagradama, od kojih su najznačnije zlatna medalja za pronalaske na sajmu Biznis 95. godine, Grand Prix na svetskoj izložbi Genius u Budimpešti 1996. godine, zlatni pehar za originalnost ideja na sajmu IS 1997. godine. Više puta je proglašavan za preduzetnika godine, a posebno priznanje Regionalne privredne komore, gdje smo ga prije par mjeseci ovdje i udjelili gospodinu Palošu za najbolji kolektiv 2014. godine. Bio je otac troje djece, dok ga je supruga Olivera podržavala u svim poslovnim poduhvatima. Komemorativnoj sednici prisustvovali su zaposleni firme Selma, ugledni privrednici našega grada i porodica Martina Paloša. Martin Paloš sahranjen je danas u 15 časova na Bajskom groblju.